Kao što sam i najavio na početku našeg jutarnjeg druženja, moja posljednja gošća za ovo jutro će biti mlada evropska ambasadorka koja zajedno sa svojim kolegama i sa svojim timom mladih evropskih ambasadora nesebično dijeli sva svoja znanja i iskustva i koja se trudi da kroz mnogobrojne projekte, aktivnosti i interaktivne radionice edukuje mlade ljude, edukuje svoje vršnjake i čini nešto dobro za svoju zajednicu. Ovoga jutra razgovaramo sa Bojanom Maraš. Bojana, dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pa da počnemo od same ideje da postanete mlada evropska ambasadorka. Šta vas je motivisalo i kako ste došli na tu ideju? Pa prije svega, već znači godinu dana prije nego što sam se prijavila za mladu evropsku ambasadorku, bila sam dio baš te inicijative u Evropskoj kući i vodila sam projekat zajedno sa mojim kolegom koji se zvao Kultur, kao kulturna tura, i bio je namijenjen mladim ljudima, to jest inkluziji mladih ljudi u kulturna dešavanja, s obzirom na to da se inače bavim kulturom profesionalno i da je moja kijerije, to jest glavni predmet u angažmanu mladih evropskih ambasadora kulture i umjetnost. Tako da sam se prijavila za i taj angažman također. Bila sam primljena na moju veliku radost i tako je sve počelo. Kakva su vaša iskustva od kada ste članica ovako jednog uspješnog i kreativnog tima? Pa moje iskustvo je stvarno sve veće i veće i nekako sam sve zadovoljnija i zajedno sa mojim kolegama, samim tim što imamo priliku da upoznamo ljude koji znači vrše glavna pitanja kako i u ovoj državi, tako i u Evropskoj uniji i u našem regionu, i da se upoznamo nekako sa svima njima i direktno licem u lice, da pitamo sve što nas zanima, da radimo radionice u našim kijerijama, na primjer moje kulture i umjetnost, tako da sam bila dio Sarajevo film festivala kao panelista i učestvovala na svim radionicama i svim filmovima. Govorila o filmskoj kritici, o filmovima uopšteno. Radila sam neke i svoje radionice. Bili smo dio velikih i značajnih tema i jednostavno nekih angažmana i u regionu. Imali smo put i u Brisel za Dan mladih i tako dalje. Uglavnom, mnogo je tih angažmana i ono što želim da kažem i da skrenem pažnju je da je fokus uvijek na nama i da mi možemo u svojoj kijerije da uradimo nekako neke stvari, da podignemo na viši nivo i da promovišemo i sebe i tu jednu, i kao i evropsku kuću, kao i tu stvar koju radimo, na primjer kulturu ili bilo šta drugo šta je. Koji su to projekti i aktivnosti koje ste radili u nekom skorijem periodu i da li ima možda nekih planova za sami kraj godine i naravno za sljedeću godinu koja je pred nama i koju svi željno iščekujemo? Pa kao što sam pomenula, Sarajevo film festival. Također imali smo radionice i za medijsku pismenost. Baš nedavno sam vodila zajedno sa svojom koleginicom, mladom evropskom ambasadorkom, radionicu medijske pismenosti, gdje smo posredstvom Evropske komisije godinu dana slušali predavanja na temu medijske pismenosti i dobili certifikat kao omladinski, kažem, radnici, treneri medijske pismenosti. Često je fokus na inkluziji mladih i jednostavno osposobljavanju mladih i uvođenjem njih u sve te stvari kojima se mi bavimo. Naprimjer, fokus je dosta i na ljudska prava. Imali smo dosta i tih radionica. Također, kultura, evropske integracije, ono što slijedi, moram da napomenem, su kafe sa ambasadorom, to je u Evropskoj kući. Kafe sa ambasadorom, znači svake druge nedjelje ili imamo jednu od, nije radionica, nego više kao druženje gdje pozovemo jednog od ambasadora, ambasadorku, i govorimo o toj zemlji članici Evropske unije i o svim aspektima koji se tiču svih naših angažmana. Tako da u narednom periodu ja namjeravam da uradim jednu kulturnu radionicu, to jest radionicu u kulturi, da, kulturnu radionicu u kulturi, koja će biti vezana najvjerovatnije za kulturnu baštinu.
Tako da to je neki moj aspekt djelovanja i htjela sam da to približim mladim ljudima. Bojana, neko ste koji je itekako aktivan na polju omladinskog aktivizma i koji je onako svestran. Vi ste po struci, tačnije završili ste istoriju, jeste, Fakultet umjetnosti na Univerzitetu Donja Gorica i neko ste ko sva svoja znanja implementira na dosta polja. Pa kako je to zvanje mlade evropske ambasadorke promijenilo vaš uticaj i vaš put, ako možemo tako da kažemo, na polju omladinskog aktivizma? Pa, dosta je promijenilo. Moram da kažem da pored toga što sam istoričarka umjetnosti, bavim se i novinarstvom, često pišem, najbitnije možda za moju tu sferu novinarstva, kulture i umjetnost, azijska umjetnost i Bliski istok, ono što me zanima i što je i tema i svih mojih radova i svega čime se ja bavim. Pored toga i tema ljudskih prava koja mi je jako bliska i ta tema upravo ljudskih prava i kulture, spoj te dvije oblasti je nekako najviše potpomaže aktivizam u mladim evropskim ambasadorima, s obzirom na to da smo stvarno fokusirani kako na evropske integracije, tako na ljudska prava i da imamo poseban aspekt toga kada je to u pitanju. Tako da dosta mi je pomoglo i da saznam nove stvari i da se edukujem i ne samo da ja držim te radionice i pričam onome što ja znam i prenosim znanje, već da i meni neko prenese to znanje. I nekako je sama ta titula zaista, možda će tako zvu, ali zaista je velika. Nekako dosta doprinosi. Naprimjer, ako kažete da ste mladi evropski ambasador, dosta toga nekako već stoji kao da ste vi već izučeni u tom polju jako dosta, jako puno, ne znam, tako da. Bojana, s obzirom na to da se bližimo kraju našeg razgovora za ovo jutro i da sa vama završavamo ovo jutarnje druženje, koja je poruka za kraj za naše gledaoce, ali i za sve one koji možda žele da budu evropski ambasadori jednoga dana ili da uplivaju u taj svijet omladinskog aktivizma i u taj svijet nesebičnog pomaganja svojim vršnjacima? Pa mislim da bi poruka uvijek bila da rizikuju, da se usude, da urade nešto, zato što i pored svog posla koje radimo i pored obaveza koje imamo sa školom ili fakultetom ili bilo čim drugim što je nekako neki vid formalnog obrazovanja, ne nekako već jeste, da treba se baviti omladinskim aktivizmom i treba se baviti stvarima koje su dio neformalnog obrazovanja, jer u većini slučajeva one zaista formiraju našu ličnost, naš karakter, nekako utiču na naš karakter kao genetski, da tako kažem, kao što geni utiču na formiranje ličnosti u najranijem dobu, tako ove stvari utiču na formiranje nekako osobe koja je već odrasla ili je već odrasla i da mogu promijeniti da se njihov glas čuje i da uvijek se treba usuditi i ići ka tom pravcu, mijenjaju i sebe i mijenjaju i ljude oko sebe i to je zaista, ne znam, rekla bih, barem po mom mišljenju, neka važna poruka i možda bih citirala, to uvijek nekako volim da citiram Steve Jobsa, stay hungry, stay foolish, kao ostani gladan i ostani uvijek svoju, nekoj svojoj namjeri, usudi se da budeš ono što jesi. Bojana, hvala vam puno na ovom itekako zanimljivom i inspirativnom razgovoru. Hvala vama. Dragi gledoci, da vas podsjetim još jednom, naši sagovornici za ovo jutro su bili Nada Bošković, programska menadžerka iz nevladine organizacije Mozaik, Saša Palibrk iz Evropske kuće, Rajko Vujošević iz Karate kluba Budućnost koji nam je najavio turnir karatea koji će se održati uskoro u Podgorici, Bojana Maraš, mlada evropska ambasadorka, kao i Jelena Lopičić, učiteljica kundalini joge koja je sa nama podijelila sva svoja iskustva sa mnogobrojnih putovanja i iz mnogobrojnih zemalja koje je obišla. A vi nemojte mijenjati dobre navike, već ostanite uz program televizije TV7 jer se i družimo sutra u istom terminu.